U poznatom Bjeljinskom salonu sinoć je bila organizovana proslava povodom odlaska u penziju radnika gradske uprave Bjeljina na kojoj je bio i gradonačelnik Ljubiša Petrović. Nakon završene proslave, gradonačelnik Petrović sa svojim saradnicima prilikom prilaska svom automobilu primijetio je da mu je zadnja registarska tablica otkinuta i stavljena za retrovizor, saznaje BN Televizija. Također saznajemo da je slučaj prijavljen policijskoj upravi Bjeljina, te da će biti izvršen uviđaj kao i skidanje snimaka sa video nadzora salona u kome je bila svečanost radi identifikacije počinioca.